Sestrinskoj Rimokatoličkoj crkvi i njihovim vernicima koji proslavljaju praznik Vaskrsenja Hristovog sada u nedelju, želim u ime Srpske pravoslavne crkvene opštine, sveštenog bratstva, Hrama Svetog Vaznesenja Gospodnjeg i u svoje lično ime da poželim srećan i Bogom blagosloven praznik Vaskrsenja Hristovog uz najstariji tradicionalni drevni pozdrav crkve ovom prazniku: Hristos Voskrese, vaistinu Voskrese.